Znači, mnogo zahvaljujući našoj dobroj saradnji između mjesne zajednice i gradske uprave, danas prisustujemo simboličnom asfaltiranju mosta u Gradašnici. Čuli ste malo pre od direktora javnog preduzeća planiranje i izgradnje da se radi projekat za asfaltiranje kružnog puta u Gradašnici. Zajednički snagama pokušavamo da što više uradimo za naše meštane Gradašnice kao i šire. Naše meštane najviše muči, znači, infrastruktura što se tiče asfaltiranja Gradašnice i vodosnabdevanja, gde također ulažemo dosta napora da obezbedimo vodosnabdevanje, redovno vodosnabdevanje u Gradašnici.